Da ne ponavljam šta garancija za mlade podrazumeva, samo ću konstatovati da je to za nas, za našu državu sveukupno, da, nešto što na kraju priče donosi ozbiljne rezultate, ali jedan, mogu slobodno da kažem, od ozbiljnijih i zahtevnijih zadataka pred kojim ćemo se naći kao vlada. Jer nije sve u novcu. Mi ćemo ovde imati obezbeđena finansijska sredstva koja, kada ih nemamo, najčešće predstavljaju jedini vidljiv nedostatak i našu potrebu. Ovo zahteva jednu ozbiljnu organizovanost komunikacije države i privrede, obrazovnog sistema, tržišta radne snage i reagovanje, odnosno delovanje u tačno propisanim rokovima koji nisu ni malo dugi, 4 meseca da pronađete kao država mogućnost zapošljavanja, dodatne profesionalne obuke ili nastavak školovanja za mladog čoveka koji vam izađe iz ciklusa svoga sticanja, svog visokog obrazovanja, je visoko postavljen cilj za jedno društvo i on zahteva reformski, proaktivan pristup svih relevantnih institucija i aktera na svim nivoima. Sa tim u vezi, Vlada Republike Srbije donela je odluku o osnivanju koordinacionog tela za izradu i praćenje sprovođenja plana implementacije garancije za mlade, a stručna grupa koordinacionog tela izradila je nacrt plana implementacije garancije za mlade u Republici Srbiji od 2023. do 2026. godine. Pre svega nekoliko dana, tačnije 19. juna ove godine, ovaj nacrt plana prosledili smo Evropskoj komisiji na komentare i očekujemo da nakon usaglašavanja nacrta plana implementacije sa Evropskom komisijom koordinaciono telo uputi Vladi Republike Srbije ovaj dokument na usvajanje. Na kraju svog današnjeg obraćanja koristim priliku da uputim posebne izraze zahvalnosti Evropskoj komisiji, naročito ambasadoru Žiofreu, sa kojim je ovo bila, mogu slobodno da kažem, glavna tema mojih razgovora, susreta i sastanaka u prethodnom periodu, ali i Međunarodnoj organizaciji rada koji su pripremili smernice za izradu plana implementacije.